Odluka operatera One, MTEL i Crnogorski Telekom da od 1. aprila ove godine povećaju minimalnu prepaid dopunu sa 3 na 5 eura rezultat je kartelskog dogovora između ove tri kompanije, što je zakonom zabranjeno, utvrdila je Agencija za zaštitu konkurencije, kaže direktor Nebojša Jovović. Postupak je, dodaje, rezultat među institucionalne saradnje, a pokrenut je 2. aprila. Utvrđeno je da je dogovor između privrednih društava Crnogorski Telekom, Van Crna Gora i MTEL, kojima su direktno određene cijene minimalne prepaid dopune iznosu od 5 eura sa primjenom od 1.4.2024. godine za ovu godinu na relevantnom tržištu pružanja prepaid usluga mobilne telefonije na teritoriji Crne Gore predstavlja sporazum koji je imao za cilj ili posljedicu sprečavanje, ograničavanje ili narušavanje konkurencije u smislu člana 8 stav 1 tačka 1 Zakona o zaštiti konkurencije i da isti zabranjen i ništav. Istakao je da kompanije moraju da posluju potpuno samostalno, da cijene usluga ne mogu da budu identične, odnosno moraju da se takmiče, a na ovaj način su obesmislili tržišnu utakmicu. Sporazum je sada zabranjen, ali operateri imaju pravo na pokretanje tužbe pred Upravnim sudom protiv ovog rješenja. Na taj način su obesmislili tu prepaid uslugu, da se već ta prepaid usluga pretvorila u postpaid uslugu. Tako da smo i zabranili takva dalja postupanja, oni će morati da se prilagode ovim mjerama kojim je agencija naložila rješenjem i ja se nadam da ćemo u narednom periodu imati korist po potrošaču u vidu nižih cijena za prepaid usluge. Jovović je naglasio da Agencija za zaštitu konkurencije pokreće prekršajni postupak pred sudom za prekršaje, jer nemaju mogućnost direktnog kažnjavanja. Istakli su da je postupak u rukama sudova, te da oni određuju visinu kazne. Ako uzmemo u obzir javno dostupne podatke koje su ove kompanije prikazali u prethodnoj godini, njihov ukupan prihod iznosio je nešto oko 270 miliona eura kumulativno, i u skladu sa članom 67 zakona to bi značilo, naravno ukoliko sud potvrdi stanovište Agencije za zaštitu konkurencije, da ovim kompanijama prijeti novčana kazna koja bi se kretala kumulativno ukupno u rasponu od nekih 2,7 miliona pa čak do 27 miliona eura. Upitano o statusu Nikšićke željezare, predsjednik savjeta ove agencije Dragan Damjanović kaže da je taj slučaj pred Upravnim sudom nakon što je agencija utvrdila da je Elektroprivreda prekršila Zakon o kontroli državne pomoći zaključenjem ugovora sa turskim Toš Čelikom. Po odluke suda, ono rješenje agencije je izvršeno i konačno. Oni se moraju pridržavati rješenja, stopirana je sva dalja dodjela državne pomoći, naređen je povrat državne pomoći i oni su obavezi u onim zakonskim rokovima da vrate svu državnu pomoć plus zateznu kamatu. Damjanović je naveo i da je postupak pred Upravnim sudom pokrenula i opština Tivat povodom odluke agencije iz sredine oktobra, kojom je nakon skoro 5 godina utvrdila da opraštanje duga za komunalije u iznosu od 5,6 miliona eura kompaniji Adriatic Marinas iz avgusta 2018. godine, koje joj je dala opština Tivat pod pritiskom vlade, nije državna pomoć. Tada je utvrđeno da nema ni prostora za dalje ispitivanje da li u tom slučaju bilo riječi o sa zakonom usklađenoj pomoći.